tvoje ime poštujemo, hodite svi verni, poklonimo se svetom Hristovom vaskrsenju, jer gle, krstom dođe rado svemu svetu, svakda blagosiljivimo Gospoda i pesmo veličamo njegov vaskrsenje, jer pretrpe raspeći smrću, smrt razruši premudrost. Sjeti se novi Jerusalime, slava Bogu sklonja na tebe osija. Likuj ninje i veseli sja Sione, tiže čista ja krasuj sja Bogorodice. Ovo stani rožde svoj. Hristos voskre. Smrti usmer poprav. Isus živo groblje, život darova. Hristos, istini si Bog naš, koji je vaskrsao iz mrtvi, smrću smrt satrionim u grobovima život podario, zastupnički molitva svoje prečiste materi svi sveti, neka duše svih umrlih iz ovoga sela, da uvede u naselja svetih i pridruži pravednicima, a nama da se smiluje kao blagi Bog koji voli čoveka. Hristos voskrese. Noću podaj, Gospode, večni pokoj usnulim slugama tvojim svim upokojenim iz ovoga sela i učini večni spomena. Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. Jesus.
je Kriste Bože, a pod slovom Bog hvalo, mučenikom radovanije, i že propovjed Trojica jedino slušna ja. Isaije liku